قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Mi dalje govorimo o vrlima Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, odnosno njegovim šemajlima, i to kroz knjigu Šemajl Nebije od uvaženog imama Tirmizije, Allah mu se smilovao. Amin. Ja ću se osvrnuti, kao što je to imam i naslovio, ono što je pio Resul sallallahu alejhi ve sellem od tečnosti. Pa tako navodi dva hadisa. Prvi hadis je od Aisha radijallahu anha, supruge Rasula sallallahu alaihi wa sallam. A drugi hadis od Abdullah ibn Abbasa, Allah sa njima bio zadovoljan. Međutim, oko vredostojnosti ova dva hadisa, islamci učenjaci se razilazili. Međutim, mi ćemo se obnašati kao da su vredostojni, jer postoji određeni dio islamci učenjaka za koji su rekli za ovih hadisu da su vredostojni. U prvom hadisu kaže Aisha radijallahu anha, Resul sallallahu alaihi ve sellem je najviše volio da pije el hulv el barid. Volio Resul sallallahu alaihi ve sellem da pije hladnu vodu ili par tekućinu koja je hladna, ali je ona slatka, i to ću vam ko Bog da objasniti šta se misli ili šta se podrazumijeva po time. Či Resul sallallahu alaihi ve sellem je volio da pije tečnost koja pri sebi ima dvije osobine. Prva osobina je da je pitka ako se radi o vodi, i druga da je slatka ako je to voda ili tečnost koja je nešto predodato. I mi smo prethodno spomenuli da je bio običaj toga društva, te zajednice, da se u vodu ili stavi datule, ili se stavi suhe grođe, ili se napravi medovina. Pa je Resul sallallahu alejhi ve sellem, znači, volio i tu tečnost koja pri sebi ima određenu slatkoću, ali bi isto tako bila je druga osobina, to je da bude hladna. Vama je sigurno poznato da u vrijeme Resula sallallahu alejhi ve sellem, znači, ja ovaj hadis govori o vremenu Resula sallallahu alejhi ve sellem, ali čak i danas svojstveno je za arapsko poluostrvo ili područje arapskog svijeta i islamskog svijeta da inače vodu konzumira iz bunara. Znači, većina i voda dolazi iz zemlje, jezda i kod nas dolazi iz zemlje, ali dolazi putem izvora. I svojstveno je toj vodi koja dolazi iz bunara da u sebi ima ili soli, ili ima taj ukus koji posjeća da voda stoji u bunaru, da stoji u bunaru, ili nije baš najukusnija. I onda šta bi se radilo, kao što navodi Imam Buhari, da bi se Resulu sallallahu alejhi ve sellem servirala voda koja je ukusna za pit, odnosno pitka voda. Pa tako spominje Ibn Hadžar Askalani kada tumači hadis, pa kaže da je Resul sallallahu alejhi ve sellem ulazio kod Abu Talhe, koji je bio očuh Enesa ibn Malika, ulazio bi u njegovu baštu koja se nalazila ispred poslanikov mešhida, ispred kibli poslanika, mešhida poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u kojem se nalazio izvor čija je voda bila pitka. Pa bi Resul sallallahu alejhi ve sellem ulazio i pio bi tu vodu. Naravno, ovdje se podrazumijeva da je Resul sallallahu alejhi ve sellem imao dopust od vlasnika same bašte, ili je bilo poznato između njih da možeš ući napiti. Jer vam je dobro poznato da ne može čovjek uzeti imetak svoga brata muslimana osim da mu on dozvoli. Da mu dozvoli riječima ili mu dozvoli na neki drugi način, i zna se, taj čovjek ne osporava da se uđe na to i to mjesto, da se uzme voda, da se konzumira, pije, bez toga da naknadu plaća. Naravno da je njima čast bilo da Resul sallallahu alejhi ve sellem ulazi, ali kažu, znači, podrazumijeva se sigurno da Resul sallallahu alejhi ve sellem imao dopust. Također u hadisu Abu Davuda, koji vjerovostan, kažu da su Resulu sallallahu alejhi ve sellem donosili pitku vodu sa mjesta koja se zvala Bujutu Suhja,
odnosno mjesto gdje se uzima voda ili se vrši pojenje. Znači, najvjerojatnije da je to bio izvor i kažu da se između toga mjesta i Medine, znači vremenski period koji je zahtijevao da bi se ta voda da bi se ona doprela do Medinu, 2 dana. I zato danas treba čovjek zaista da zahvali Allahu tebareke ve taala zato što ima pitku vodu. Ustaneš metar ili dva do česme, sebi naliješ vodu, niti je trebaš hladiti, niti trebaš u nju stavljati određene dodatke da bi ona bila pitka. Resul sallallahu alejhi ve sellem do toga mjesta gdje je bila pitka voda 2 dana da se ide. I sad možete da zamislite koja je to bila tegoba da se donese ta voda u Medinu. Jer nije sigurno postojala tu određena usluga da ti samo zoveš njega, kažeš otidi, nesim to, idoso, da su non stop donosili Resul sallallahu alejhi ve sellem vodu, jer ne bi sigurno i Resul to prihvatio, jer bi to bila poteškoća. Također prenosi je da je imao roba koji se zove Rebah el-Esved, pa bi odlazio u određene medinske izvore, do njih pa bi donosio Resul sallallahu alejhi ve sellem vodu pitku i on bi to pio. Također prenosi je da su djeca od Esme, Enes, Hind, Harite, da su donosili pitku vodu kod supruga Resula sallallahu alejhi ve sellem, pa su oni to pili. Također se prenosi kada je Resul sallallahu alejhi ve sellem osjeo kod Ebu Ejuba Ensarija, da bi mu servirao tu pitku vodu. I opet kažemo, treba zahvaliti Allahu tebareke ve taala na prisustvu vode i kada god čovjek pije, treba da zahvali Allahu azza ve dželle i da se sjeti i tih prvih generacija koji su živjeli u takvome jednome uvjetu. Pa Resul sallallahu alejhi ve sellem volio da pije vodu kada je ona pitka. I isto tako bi volio da pije kada bi se određena stvar stavila u nju, pa bi se dobila ta mogućnost da se jedna takva voda pije. Sa druge strane, isto bi volio Resul sallallahu alejhi ve sellem da ta tekućina bude hladna. Ali kažu islamski učenjaci, ne podrazumijeva se to da je ona bila hladna kao da je izvadiš iz frižidera, da je izvadiš iz dubokog. Jer ta sredstva za hlađenje nisu ni postala u to vrijeme. Već se može reći, Resul sallallahu alejhi ve sellem da konzumira tu vodu koja nije bila vruća. Znači, eto, toliko je hladna da nije više vruća. I na koji način su oni hladili vodu? Mi smo u našem prošlom predavanju govorili o obliku posude iz koje je Resul sallallahu alejhi ve sellem pio. I kad se vratite tom vremenu ili možda čak više i u određenim vremenskim periodima koji su nama prehodno, čak i kod nas, se držala u tim vodama, u tim posudama koje su bile u zemlji. U njima se hladila voda. Znači, ja sam imao priliku da vidim te dan danas posude, one imaju, možda je to više sada nešto, eto to starinsko, antika, ne, nego što imaju potrebe za tim, ali znači stavi se postolje, da li željezno, da li drveno, i gore ima posuda koja je napravljena od zemlje, suše zemlje, i dozgo poklopac ima, što on će uzme, i to je ta voda. I na taj način su hladili vodu i kad uzmeš to, eto, nije vruća voda. Pa Resul sallallahu alejhi ve sellem, znači bilo mu je najdraže da pije tečnost, ako je voda da bude hladna, ili pak, ako je to tečnost koja u sebi ima određene slatkoće, da ona bude hladna. Također prenosi da su Resulu sallallahu alejhi ve sellem, iako će kasnije doći hadis koji govori da je Resul sallallahu alejhi ve sellem pio mlijeko, ali su znali da uzmu mlijeko i da u njega donaljevaju vodu, već kad sad pričamo o vodi, da kažemo i to. Znači, Enes ibn Malik prenosi i kod drugi ensarija, Resul sallallahu alejhi ve sellem bi dolazio. Pa bi oni da ga počaste, bi otišli do koze ili ovce ili možda deve ili drugoga hajvana i uzeli bi od nje mlijeko i onda bi stavili dodatne vode. Zašto? Jer kažu ipak da mlijeko, pogotovo ako je friško, ima u sebi te žestine, pa bi oni stavljali tu vodu, dodavali bi
I onda bi se to serviralo Resulu sallallahu alaihi ve selleme, pa bi Resul sallallahu alaihi ve sellem to pio. Drugi hadis je od Abdullaha ibn Abbasa radijallahu anhu, u kojem kaže: ušao sam sa Resulom sallallahu alaihi ve sellem, ja i Halid ibn Velid, kod Mejmune, jedne od supruga Resula sallallahu alaihi ve sellem, pa je ona došla sa posudom koje je bilo mlijeko. Pa je Resul sallallahu alaihi ve sellem se napio, a ja sam bio sa desne strane, a Halid sa lijeve. Pa je Resul sallallahu alaihi ve sellem rekao, obraćaj se ibn Abbasu, tebi pripada da sada piješ. Hoćeš da daneš prednost Halidu? Kaže on: o Božji poslaniće, nikome neću dati prednost na onim što je ostalo iza tebe. Pa je rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem: onaj koga Allah tebareke ve teala nahrani određenom hranom, nije definisao, neka kaže: Allahu moj, daj me beričet u ovoj hrani, i isto tako na nahrani nas boljom od nje, a onaj koga Allah dželešanu napoji sa mlijekom, neka kaže: gospodaru moj, daj nam beričet u njemu, i isto tako nam dodaj da još više prijemo mlijeka. I da rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem: ne postoji ništa što može nadomjestiti mjesto hrane i piće kao što je to, kao što je to mlijeko. Abdullah ibn Abbas, Allah mu se smilovao, je bio od mladića muhanđira, ali drugog Rasula s.a.v. Bio je mlad. Kad Rasul sallallahu alejhi ve sellem umro, on kaže: tek sam već tada se približio da sazri polno. Znači već je bio, znači bio je dječak. Ali vidite kako je pamtio hadise i kako je prenosio. I čak vidite kako je bio, manša Allah, fekih, cijelo sa desne strane Resulu sallallahu alaihi wa sallam. I vidite kada mu rekao Resul sallallahu alaihi wa sallam, kao: o Ibn Abbas, hoće da daneš prednost Halid ibn Velidu? Kaže mu on: o Boži poslaniće, neću nikome dati prednost na onim što ostali za tebe. Znači, ne može se davati prednost po pitanju ahireta. Pili su vodu na koji način, uzme posudu, pije jedan vodu, ili mlijeko, ili drugu tečnost, kada završi, dodaje do sebe. I onda bi se dešavalo da mlijeko ili voda ostaje iza njega. Zato je rekao Abdullah ibn Abbas: neću da danem nekome prednost nad onim što je ostali za tebe. Jer ono što ostaje iza Resula sallallahu alejhi ve sellem, kada on to pije, da li je to mlijeko, da li je to voda, da li kada se Resul sallallahu alejhi ve sellem abdesti, da li njegove dlake ili drugi ostaci Resula sallallahu alejhi ve sellem, oni su mubarek. Zato se prenosi kada bi Resul sallallahu alejhi ve sellem abdestio i da bi se njegovi drugovi maltene ubili jedni među sebe, zašto? Natjecali se ko će uzeti te ostatke od abdesta ili vode sa kojim se abdestio Resul sallallahu alejhi ve sellem. Kaže: ušao sam ja sa Resulom sallallahu alejhi ve sellem i Halid ibn Velid kod Mejmune. Kako to da Halid ibn Velid i Abdullah ibn Abbas, kako da ulaze kod žene, odnosno kod majke pravovjernih? Zato što je Mejmuna bila tetka i Halidu i bila isto tako Abdullah ibn Abbasu. Bila im je tetka sa majčine strane. Pa tako Abbas, Amidžan, Resula sallallahu alejhi ve sellem, Hamza, koji isto tako Amidža Resula sallallahu alejhi ve sellem, Resul sallallahu alejhi ve sellem i Velid ibn Mugira, otac od Halid ibn Velida, njega četvor su bili bađe. Znači, bili su bađe. I zato, znači, djeca od njih, znači, koji su imali, su bili, sestra im je Mejmuna, im je bila tetka. I kada se vratite siri Mejmuni, naćete zaista da je to sira koji, i kao i sira svakih drugih majki pravovjernih, da je zaista predivna. Pa se prenosi da su to sestre bile od imana. Da je Mejmuna bila udata za čovjekom dok su još bili u Mekki, međutim koji nije iskazao želju za islamom, pa bi ona dolazila mnogo kod svoje sestre, kod Abasa koji je primio islam. I naravno da je Abbas i njegova žena koji su bili muslimani, su bili daje.
Što ukazuje danas da i neko sa nama koji se druži, valjda bi trebao da osjeti ta islam, da zavoli islam, da mu kažeš nešto od islama. Pa je to utjecalo na nju. I kada Resul sallallahu alejhi ve sellem došao u ugovor na Hudejbiji, pa kada se vratio nakon godinu da obavi umru kao što se dogovorio sa mušicima, kada je ušao u Meku, Mejmuna koju je rastavio čovjek, došao je kod Resula sallallahu alejhi ve sellem i ponula da ona bude supruga njemu. I Resul sallallahu alejhi ve sellem je oženio, mušici su rekli kada moraš da izađeš iz Mekije, ali je bio dogovor 3 dana. Pa kaže on, pustite me, ja sam se oženio da napravim hranu, kaže, ne treba nama ništa. Pa Resul sallallahu alejhi ve sellem izašao van harema Mekke u mjesto koje se zove Selif. Pa je tu je došla i Mejmuna, naravno, sa svojim starateljima. Resul sallallahu alejhi ve sellem je oženio i nakon toga je otišla u Medinu sa Resulom sallallahu alejhi ve sellem i živjela, maša, lijep život. I on se prenosi kada je Mejmuna došla da obavi hađ nakon Resula sallallahu alejhi ve sellem. I sa njom je bio Abdullah ibn Abbas, koji je naravno bila tetka, i to su spomenuli. Kažu, kada je se vraćala iz Mekke, kada je naišla pored tog mjesta gdje je se udala za Resula sallallahu alejhi ve sellem, da je osjetila zdravstvene poteškoće i da je preselila, i onda je oporučila prije svoje smrti da se ukopa na to mjesto gdje se udala za Resula sallallahu alejhi ve sellem, gdje su volili Resula sallallahu alejhi ve sellem. Naravno, da su supruge Resula sallallahu alejhi ve sellem volile ga kao supruga, ali su ga isto tako volile i kao poslanika, i ovo može biti islamska romantika. Danas svi pričaju romantike. Ja ne znam, je li ko je vas čuo da je žena umrla za čovjekom, kada je naišla tam gdje je on kupio neku hediju, ja ne znam gdje se vjenča, ali ona naišla tam posle njega i umrla. Ne znam da imaju šta, ali nema ni nas muškaraca da umiremo od nekih takih, ona uspomena. To je ta istinska romantika. Pa kažu, sjedili smo, Resul sallallahu alejhi ve sellem se napio mlijeka, pa je onda htio da dane Abdullah ibn Abbasu da pije, jer po pitanju da se pije, da se kome ćeš davati kad se ti napiješ, ako ima desna strana, on je preči i moraš njemu dati. Ali Abdullah ibn Abbas je bio dječak, bio je momčić, dok je Halid ibn Velid bio čovjek. Pa Resul sallallahu alejhi ve sellem zna da je to njegovo pravo, ali da se sada Halid ne bi naljutio ili da ne bi to možda shvatio na neki drugi način, on se obraća njemu pa kaže, o Abdullahe, bi ti dao prednost Halidu. Resul sallallahu alejhi ve sellem je predavao veliku pažnju osjećajima drugih ljudi. Težio da se ne povrijedi osjećaj, pa ga je upitao, i sigurno Abdullah ibn Abbas da se radilo o drugim stvarima da bi dao prednost. Da mu nešto tražio od dunjaluka, dao bi on to Halidu odmah. Ali zašto ne može da dadne prednost na Resulom sallallahu alejhi ve sellem? Da popiješ ti mlijeko ili vodu koja je ostala za Resula sallallahu alejhi ve sellem, pa to je počast. Kako ćeš nekome drugome dati prednost? I nije to samo bilo kod Abdullaha ibn Abbasa, koji je bio uz Resula sallallahu alejhi ve sellem, koji je bio učivan. To je bilo ugrađeno u odgoj te prve generacije. Pa ćete tako naći i drugi hadis od Sehla ibn Sada, koji govori isto kod bilježi imam Buhari, da su isto tako sjedili, pa sa desne strane Resula s.a.v. sjedio dječak koji je bio najmlađi od prisutnih, a sa druge strane kad su sjedili ljudi koji su bili stariji, koji su bili uvažavani, koji su imali mjesto u društvu, pa kaže mu Resul sallallahu alejhi ve sellem, kada da li mi dozvoljavaš da dadnem ovim malo šehovima sa moje lijeve strane, kaže mu on, o Boži poslaniče, ja ne mogu da dadnem nekome prednost na tebi. Ljubav Resula sallallahu alejhi ve sellem je bila kod njiha jedna od najvećih ibadeta, ali to je bila ljubav praktična. Pa kaže sam su učenjaci, kada piješ i želiš da nekome dadneš da pije posle tebe, uvijek daješ sa desne strane. Ako naravno ima desna strana, ili ako dođeš pa serviraš, počinješ sa desne strane. Međutim, došli su hadisi koji daju prednost starijoj osobi. Pa je Resul sallallahu alejhi ve sellem tako usnio san, pa je imao pri sebi, miswak,
Pa je dao mlađoj osobi, su ispred njega imali mlađa je star, dao je mlađoj, pa mu je rečeno, kaže da je to Džibril rekao, kaže, dani stariji osobi. Isto tako ćete naći da Islam postiče nas, da mi uvažavamo ljude koji su stariji. I zato kažu islamski učenjaci, uvijek će se davati starijoj osobi prednost, osim u onoj situaciji u kojoj postoji drugi dokaz koji kaže da se treba raditi suprotno. Ovdje imamo sada hadis koji kaže desna strana treba da se dane prednost. A međutim, ako bi ljudi ispred tebe se sjeli, ko što vi sad sjedite ispred mene, sada nemam ni desne ni lijeve strane, onda u tome slučaju ko će nekome da dadne, da nešto popije, da će onda najstarijim od vas. To je sunnet Rasula sa sve. Ili ako mi sjede, svi mi sjedite vi sa lijeve strane, onda ću dati najstarijim, jer nema desne strane. Ili ako mi svi sjedite sa desne strane, onda ću dati najstarijoj osobi, jer zašto je lijeva, lijeva i desna. Svi ste isti po pitanju mene. I sada, uvažavanje starijih osoba, razgovor sa njima i tako dalje, to je tema koja treba sama za sebe da se obradi, ali je dovoljno da shvatimo, a to je da Islam daje veliko izvišeno mjesto ljudima koji su stari i da ih treba uvažavati i da im treba davati prednost. Također se prenosi u hadisu da je čak i sa lijeve strane Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem sjedio Abu Bekr Siddiq, a da je sa njegove desne strane sjedio čovjek Arabi, pustinja, a da je Omer sjedio ispred njega, pa je Rasul sallallahu alejhi ve sellem pio, pa je Omer to primijetio, pa se pobojio da dani kakav on Boži poslanče sa tvoje lijeve strane, Abu Bekr Siddiq, međutim Rasul sallallahu alejhi ve sellem je dao je pustinjaku. Zašto? Sunet. Jer Resul sallallahu alejhi ve sellem govorio desna pa desna, dajte prednost desnoj strani i zato treba da se prakticira i oživljava taj sunnet. Ali sa druge strane, kao što su spomenuli islamski učenjaci, kao što radio Resul sallallahu alejhi ve sellem, ako ti se nalazi sa tvoje lijeve strane čovjek koji je uvažen, kojem pripada mjesto, važno društvu, i sa tvoje desne strane dijete, tako dalje, upitaj to ljudi, bi ti dao prednost ovome? Kao što je Resul sallallahu alejhi ve sellem uradio sa Halidom, zašto? Pa da taj čovjek osjeti o čemu se radi, da kažeš, vidi da znaš, ovo je sunnet. Jer je Enes ibn Malik koji prenosi hadis rekao je tri puta, kao ovo je sunnet, sunnet, sunnet. Da objasniš čovjeku, to je sunnet. No zašto Resul sallallahu alejhi ve sellem nije objašnjavao Ebu Bekru, odnosno zašto nije pitao pustinja da li dozvoljavaš da danem Ebu Bekru ovu tečnost da je pije, a zašto je pitao Abdullah ibn Abasa za Halid ibn Velida? Pa kaže sam učenjaci, naravno da postoji velika razlika. Abu Bekru Sidiku, koji je povjerao Rasula s.a.v. i koji je žrtvovao svoje vrijeme i bio spreman da žrtvuje svoj život. I uvijek uz Rasula, šta sad trebamo da objasni kaj je onaj Abu Bekru, ovo je sunnet, bi ti dozvolio onaj da pije. Ne treba Abu Bekra, ne treba njega učvršćivati u njegovom imanu, njegov iman je jak. Ali Halid ibn Velid je ipak je okasio sa svojim islamom i onda naravno da uvijek čovjek treba imati sluha gdje sjedi, sa s kim sjedi, na koji će se način, na koji će se način ponašati. Pa kaže dalje da Resul sallallahu alejhi ve sellem rekao i podučio nas sunnetu šta treba čovjek da uči. I rekao je kada nekoga od vas Allah nahrani. Nije rekao kada ti sam sebe nahraniš i kada ti pojedeš ono što si ti privrijedio, sve je to Allahov rizk i sve je to Allah azza ve džele nam dao. Kada uzmeš najmanji zalogaj i staviš ga u usta, reci Allahu moj, daj beričet u ovome zalogaju. Daj nek osjetim tu sitost, nemoj da mi ova hrana šteti mome organizmu, mome tijelu i daj da sa vrlo malo male hrane da to bude još beričetlije i više. Da li je neko od nas razmišljao kada stavio određeni zalogaj u usta? Kako je taj zalogaj do njega došao? Da li je došao na taj način da si djetu rekao, aj uzmi pare i idi do pekare i kupi, kao što imam da zahvaljujem. Evo pekara ovdje, odmah za čoška, da je donio hljeb i završena priča. Dobro, da li je neko razmišljao
ko je to posadio, pa kako je to niklo, pa kako je to se obradilo, pa kako je to trebalo samjeti, pa kako je to trebalo ispeći, pa sve to i da se nama sada servira ta hrana. Naravno da čovjek kaže, alhamdulillah. Na kraju kreva mogu Allah azza wa jalla da ništa toga nema. I Resul sallallahu alejhi ve sellem za tu hranu koja se nalazi ispred njega uči tu dovu. Ali isto tako kaže, o moj gospodaru, i daj nam bolju hranu, odnosno nahrana sa boljom hranom. Kažu islamski učenjaci, najbolja hrana je sigurno dženetska hrana. Da kaže nahrana s boljom hranom, odnosno uvedi nas u dženet i dženetska hrana je najbolja. Ili pak daj nam hranu koja je bolja od ove, odnosno moli dovu za u buduće. I kaže, kada nekoga od vas, Allah te baraka ve ta'ala, napoji mlijekom, znači kada čovjek pije mlijeko, reci, gospodar moj, daj mi beričet, podaj nam beričet u ovome mlijeku i još naš više napoji sa mlijekom. Vidite razliku između jednoga i drugoga. Kada je govorio za hranu, rekao je daj nam bolje od njega. A kada je pio mlijeko, resursa sam nije rekao daj nam bolje od toga. Zašto? Jer kaže dalje Resul sallallahu alejhi ve sellem hadisu, pa navodi zašto kaže ne može ništa nadomjestiti hranu i piće kao što je to mlijeko. Jer mlijeko pri sebi ima tu osobinu da je piće, da je tečnost, ali sa druge strane da je hranjivo. I zato je rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem uvećaj nam, znači daj da još više pijemo mlijeka. Nije rekao da je nam bolje od mlijeka, onda je spomenuo te dvije osobine. Da se sad iz ovog može razumjeti da treba držati krava, da treba biti poljoprivreda, da treba biti mlijeko, ne znam to, vi onaj rasudite. Ali ćete sigurno naći da u tekstovima Kur'ana i Sunneta naći ćete da mlijeko zauzima mjesto pohvale. Allah tebareke ve ta'ala upravo postiče ili nas spominje na jednu blagodat. Pa kaže, zaista vi u stoci imate ibrat, imate pouku. Mi vas spojimo sa mlijekom. I onda je pojasnio na koji način dolazi mlijeko. Kaže, ono je lebenen halisan saigan li šaribin. To je mlijeko koje je halis, čisto. Isto tako sa igli šaribin, da one koji piju, da ga piju ukusno, odnosno da im je lijepo. Isto tako dobro znate da se u dženetu nalazi rijeka od mlijeka. Također, Resul sallallahu alejhi ve sellem je usnio, dok je znači bio, dok je spavao, a njihova, ili san Allahovih poslanika i vjerovjesnika je istina. Pa kaže, ispred mene mi serviralo mi se mlijeko, serviralo mi se alkohol. Pa Resul sallallahu alejhi ve sellem odabrao mlijeko. Pa mu rečeno, zaista si ti, o Boži poslaniće, odabrao fitre, odnosno odabrao si islam, odabrao si istikam, odnosno pravi put. A kaže, da si odabrao alkohol, tvoj bi umet zalutao. Pa isto tako Resul sallallahu alejhi ve sellem sanjao da pije mlijeko. Do te mjere, kaže, da sam vidio da mi ono izlazi ispod mojih nokata, odnosno želi da kaže, zaista sam se napio puno mlijeka. Pa kada je ostalo nešto od mene, ja sam to dao Omeru. Pa su rekli, o Boži poslaniće, na koji si način to protumačio, kaže, protumačio sam sa znanjem. I na kraju da spomenemo jedan hadis koji bilježi ima Muslim, koji je isto tako vezan za mlijeko, ali koji je onako lijep i koji isto tako opisuje našeg Resula sallallahu alejhi ve sellem. Pa ima Muslim prenosi od Mikdada, jednog od drugog Resula sallallahu alejhi ve sellem, koji mu kaže, kad došao sam sa svojom dvojicom Ahbaba u Medinu i bili smo gladni i žedni do tolike mjere da više osjećaj, a to je vid, čulo, nisu više radili. Znači više ne funkcioniše od glade. Pa smo izlagali sebe drugom Rasula sallallahu alejhi ve sellem. Rekao, hajde sa nama da se napiješ mlijeka, da nešto servirano što je. Međutim, nije niko pozvao. Zašto? Jer nisu imali šta da im serviraju. Pa su otišli kod Rasula sallallahu alejhi ve sellem, kao što je uvijek
bio običaj da je Resul sallallahu alejhi ve sellem bio taj koji bi ugostio putnike, namjernike, naravno kada je imao, jer se nekada dešao da pitao sve sugrađane pa kaže nema ništa. Pa je Resul sallallahu alejhi ve sellem imao ko sebe tri ovce. Pa im je rekao, o Miktaj, vidi, ovako hoćeš, ti ćeš pomoći to mlijeko, pa napij se ti i tvoja dva prijatelja i ostavi meni. Ostavi meni. Pa kaže, mi smo tako radili. Uzeli mlijeko, napijemo se nas trojica i ostavili za Resula sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, Resul sallallahu alejhi ve sellem bi radio u toku dana i onda dođe na večer, uđe u mešćid, nazove selam, ne bi probudio onaj koji spava, a čuo bi ga onaj koji bio budan. I otišao bi tamo do tog mjesta gdje je ta posuda i napio bi se mlijeka. Znači vidite kako je bio onaj život lijep, tri koze i gazda si. I kaže Migdad, znači jednoga dana, znači su bili u džami, dođe mu prokleti šeitan, ko što naravno uvijek radi, tako. Kaže mu, ma vidi bolam, Ensari je uvijek napoje Resula sallallahu alejhi ve sellem, jer su oni mašala plemeniti. Šta ima Resul sallallahu alejhi ve sellem potrebe za tom jednom čašom mlijeka? Mogu si ti nju popiti. Nema potrebe. I rješava onako, to i kaže on, ja sam odlučio, otiću tamo, znači kad pomuste, otiću tamo do tog mjesta i popim, ne treba Resul sallallahu alejhi ve sellem mlijeko, šta ćemo? I kaže, kad sam uzeo to mlijeko i napio se, i me čini samo što je mlijeko stašlo u utrobu, eto ti šeitano, ha, nek si radi. Popio se kaj mlijeko od Mohameda, sad će on kad dođe, učit će dobu, ima da ti propadneš, otići do njalke, ja. I kaj ja sam onda pao u brigu. Vidite kako šeitan propeti rad. Prvo bude savjetnik i posavjetuje kako će uradit, znači uljepša mu grije, i čim se je napio mlijeko, samo stiglo dole, evo ga odmah, kada je zaraz uradio, sad ovako je ovako. I kaže mi da ja sam imao neki pokrivač. Toliko je maša bio velik i širok i prostran, kad pokrijem glavu, otkriju mi se noge. Kad pokrijem noge, otkriju mi se glavu. I sad ne mogu spavat. Kad sam čekam kad će doći Resul sallallahu alejhi ve sellem, ništa, uputi dovu, Allah moj koji je popio moje mlijeko, imam potrebu, uništi ga noga kako hoćeš. I kad dok je on tako ležao, nije mogu da spavio se previći, kad eto ti Resul sallallahu alejhi ve sellem, i kuće ima tamo na tom mjestu da vidi gdje je mlijeko. I kad došlo do mlijeka, nema mlijeka, kad Resul sallallahu alejhi ve sellem digao ruke. Kaže mi, da, gotovo, propao sam. Sad će dovu puti protiv mene i gotovo. Kaj Resul sallallahu alejhi ve sellem. Gospodaru moj, onaj koji me nahrani, i ti ga nahrani. Onaj koji me napoji, i ti ga napoji. Kaže mi da ja sam onda tebi radit. Nije učio. Vidite kako je Resul sallallahu alejhi ve sellem bio milostiv. Nije pravio gužu sa kom je popio mlijeko, ja došao umoran, Allah moj uništi ga tako. Kaže, o gospodaru moj, onaj koji me nahrani, ti ga nahrani. Dova. I onaj koji me napoji, napojiti njega. I šta Migdad, znači odmah se razmišlja kako iskoristiti ovu dobu Resula sa osam, kako? Kaže, ništa, kad ja sam odmah ošao tamo da vidim koja je najdeblja koza, da je zakolji Resul sa osam, da je serviran. Zašto? Pa da ga nahrani, da se obisti u njemu, da se obisti u njemu dova. Kao ošao tamo, kad mašala koze, jer oni pomuzu serviru, popisu mlijeku, kad je tamo bimena puna mlijeka. Allah za ođa dao mođizu. I kad je vidio sam veliki lonac od porodice Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koji oni nisu mogli ni zamisliti jednoga dana će on biti pun i da bude od ozgor pijenije, da bude, kako će tri koze slabe, kako će da toliko mlijeka. I on je namuzo, kad je toliko je bilo mlijeka da je čak i gore se uhvatila pjena puno. I došao je kod Resula sallallahu alejhi ve sellem i servirao. Kažem, Resul sallallahu alejhi ve sellem, Migdal se ikad pil mlijeko ti teka, to je, kaj ovo ješ poslije piti. Znači, nemoj da Resul sallallahu alejhi ve sellem. I kaj Resul sallallahu alejhi ve sellem popio se, napio se mlijeka, kao pio i kaj ovo Migdal se ti i tvoji drugoj pili, kaj vam pi ovo Božji poslanik. Pa Resul sallallahu alejhi ve sellem opet se napio mlijeka i kaže, Migdal kaže, kad sam vidio da se Resul sallallahu alejhi ve sellem napio mlijeka, alhamdulillah da je uputio dovu, jer zašto je sad se obistao njemu dova, a to je rekao, i onaj koji me napoji, napoji ti njega, čime džennetom, odnosno vodom, havdom koja se nalazi u džennetu. Kad sam to vidio, ja sam se pošao smijati toliko da sam legao ispod kresalnika salsada. Čio smijeha više, bacio se ispred Resula salsada. Pa ga Resul salsada gledao i rekao, šta je kaj Migdal, ovo je nešto kao tvoji kaj marfetu. Ko što ti da kaj, šta što ti uradio, pa se toliko smije sada. A prije se nisi smio, nego se tam pokrivao s onim svojim pokrivačom širokim. A? Kažemo, poslaniče, bilo je tako, desilo.
Kaže, on je već kad se tako uradio, kaže, da li mi dozvoljavaš da zovnim joj dva prijatelja koji su spavali, nisu ništa uradili, popili svoj dio mlijeka, legli spavati. Kaže, da li mogu njih zovnim da vam dođu da piju sa mnom? Kaže, o Boži poslaniće, kad se ti napio, kad se ja napio, može da nakon nas, kogod hoće da zovneš da pije, znači više njemu nije problem. Alhamdulillah, ja se napio i ti, i doba se obisla od mene, ti nisi molio, samo možeš da zoveš ako hoćeš čitave stanovnike Medine, i na taj način se završio ovaj događaj da se Rasulom sallallahu alejhi ve sellem. Molim Allah za ovaj džeras, o koristima smo čuli, to bude jedan zanimljiv, a nekrati nas, a kuluka bihada, va estakva li velako fesmega puru, rahim.